Pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenik. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su prilikom pretresa dve lokacije pronašli i oduzeli ukupno 231 kg rezanog i duvana u listu, 6100 komada filtera za duvan, električnu mašinu za sečenje duvana, tri električne vage, naparivač i frižider. Zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivična dela nedozvoljen promet akciznim proizvodima i nedozvoljeno skladištenje robe, u saradnji sa poreskom policijom protiv tri osobe biće podnete krivične prijave nadležnom tužilaštvu u redovnom postupku. Premijer Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je danas na vojnom aerodromu Batajnica otvaranju novog hangara za potrebe ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane i promociji novog modernog naoružanja proizvedenog u Srbiji. Najavio je da će Srbija nastaviti da se takmiči sa neuporedivo razvijenijim zemljama kako bi mogla da zaštiti svoju teritoriju. Vučić je i rekao da je u toku prijem dva ruska helikoptera Mi-17 koji će stići u Srbiju početkom juna. Odvraćanje od bilo koga od potencijalnog napada na našu zemlju je cilj vojske Srbije i zadatak koji moramo da obavljamo u svakom trenutku, naveo je Vučić. Nakon sastanka premijera Srbije i premijera Malte u januaru ove godine usledila je i prva zvanična privredno-politička poseta malteške delegacije upravo u opštini Stara Pazova. Dvodnevna poseta rezultirala je potpisivanjem memoranduma o razumevanju i saradnji između opštine i Malteške komore za mala i srednja preduzeća. Memorandum su potpisali Paula Bela, predsjednik Komore za mala i srednja preduzeća Malte, i Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova. A Bela je čestitao Đorđu Radinoviću, predsjedniku opštine Stara Pazova, na svemu što je imao prilike za dva dana da obiđe i vidi i poručio mu da treba da bude ponosan na rezultate koje opština Stara Pazova postiže, ali na onome što je do sada postignuto. Domaćin Đorđe Radinović poručio da je Stara Pazova uvijek otvorena za saradnju u svim oblastima. U malteškoj delegaciji bio je i John Butigije, gradonačelnik malteškog grada Meliha, kao i članovi Komore za mala i srednja preduzeća. Inicijator i organizator posete delegacije iz Malte je Srpski informativno-kulturni centar i direktor Boban Jovanović, a iz Stare Pazove najzaslužniji za novo ostvarenu saradnju je Goran Savić, pomoćnik predsjednika opštine. Sljedeći sastanak delegacija opštine Stara Pazova i Malte je u julu mjesecu na Malti. Juče je u holu pozorišta u Staroj Pazovi održano zanimljivo predavanje o istorijatu ostrva Malta. Na Malti živi oko 3000 Srba koji su tamo slično kao apostol Pavle dospeli nakon ličnog brodoloma, a pre dve godine osnovali su i Srpski kulturni centar sa ciljem da prezentuju srpsku kulturu, tradiciju i nauku, istakao je direktor centra Boban Jovanović. Kroz video prezentaciju Jovanović je uz akcenat na brodolom i boravak apostola Pavla predstavio period vladavine malteških vitezova, veze Srba i Malte kroz istoriju, današnji život na Malti i turističku ponudu. Izborna komisija opštine Stara Pazova proglasila je do sada šest izbornih lista za izbor odbornika u Skupštinu opštine. Kako je na sajtu opštine objavljeno, pod rednim brojem 1 izborna lista Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje, zatim Demokratska stranka sa rednim brojem 2, a sa rednim brojem 3 izborna lista Ivica Dačić Socijalistička partija Srbije. Sa rednim brojem 4 proglašena je izborna lista Dveri DSS, peta po redu proglašena je izborna lista Goran Jović uz Pazovački pokret do pobede Socijaldemokratska stranka, Liberalno-demokratska stranka, Liga socijaldemokratska Demokrata Vojvodine. I pod rednim brojem 6 proglašena je izborna lista Izbor za našu opštinu. Krajnji rok za predaju izbornih lista, ali i za izmene u biračkom spisku je 8. april u ponoć. Sutra u periodu od 10 do 12 časova na trgu u Staroj Pazovi povodom Svjetskog dana zdravlja, Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj će organizovati besplatno merenje šećera u krvi, određivanje procenta masti u organizmu i davati savete za prevenciju šećerne bolesti. A u Novoj Pazovi sutra od 9 do 13 časova zbog planiranih radova na električnoj mreži bez struje će biti ulice Poljski put Miloša Obilića od broja 68 do kraja, zatim Vojvode Putnika, Đure Đakovića od 37 i 50 do kraja i ulica Jugovića. U slučaju loših vremenskih prilika radovi se odlažu.
77. poselo Feniks i prijatelji bilo je posvećeno poeziji. U poetskoj večeri pod nazivom Pesmi u čast učestvovali su pazovački pesnici, recitatori i muzičar Jan Čemerski. Lepa reč danas mnogima nedostaje, a uvijek i svakom je potrebna. I Društvo za afirmaciju invalida Feniks upravo iz tog razloga organizuje ovakva druženja, istakla je predsjednica društva Jelica Despot. Odbojkašice Jedinstva pobedile su u Staroj Pazovi Železničari iz Lajkovca sa 3-0 u setovima u prvoj utakmici play-offa u borbi za titulu prvaka Srbije. Ove dve ekipe će već u petak igrati drugu utakmicu, a domaćin će opet biti Jedinstvo. Treći meč je u Lajkovcu 11. aprila. Eventualno četvrta i peta utakmica igraće se 14. aprila u Lajkovcu i 16. u Staroj Pazovi. U finale play-offa će ekipa koja prva stigne do 3 pobede. U drugom polufinalu NIS Spartak iz Subotice pobedio Vizuru na Novom Beogradu sa 3-0 i poveo u seriji sa 1-0 u pobedama. Vladimir Mađarević je podneo ostavku na mesto šefa stručnog štaba u fudbalskom klubu Radnički iz Nove Pazove nakon slabih rezultata u prolećnom delu prvenstva, a posle ubedljivog poraza u Vršcu. U naredna dva kola ekipu će voditi Stevo Dragišić, dosadašnji pomoćnik Mađarevića, a na klupi će debitovati u subotu u Novoj Pazovi na utakmici protiv Sloge iz Temerina, koja će se igrati u okviru 20. kola Srpske lige područje Vojvodina. Radnički je u prolećnom delu prvenstva na 4 utakmice osvojio samo 2 boda i sa drugog na četvrto mesto na tabeli sa 32 boda. Vreme sutra sunčano i toplo, minimalna temperatura u Staroj Pazovi 12, maksimalna dnevna 27 stepeni Celzijusa. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.